Vi ste pojačali rad ovih dana, pa evo da kažemo šta se konkretno radi, šta rade vaši radnici, a šta rade one ekipe koje su angažovane na montaži postanica. Pa kao što je poznato, već smo o tome razgovarali, rade se ove 6 nove postanice za stambene objekte u ulicama Vukovarska i Stevan Sremac. Onaj prvi objekat koji smo snimili, to je ulica Vukovarska, objekti 2 i 4, postanica je završena u potpunosti, a ovde, kao što vidite, 4 postanice za korisnike grejanja u Stevana Sremca. Sve to očekujemo da, prema dinamici toplane, očekujemo da bude gotovo za nekih 10 dana. Što rade vaši radnici, vaše ekipe oko montaže, oko svega toga, jesu li angažovani? Naše ekipe, znači ekipa tehničke službe toplane je u podstanicama ostalim, u kotlarnici Senjak, obavljaju tekoće održavanje koje se radi svake godine, tako da očekujemo, znači, do 1. oktobra da bude sve završeno i da jednostavno budemo spremni za narednu grejnu sezonu koja, podsećam, počinje 15. oktobra.